protekle tri godine u opštini Prijepolje evidentirano je 85 žena žrtava porodičnog nasilja. Opština Prijepolje raspisala je javni poziv za dodelu sredstava za prvo veštačko osemenjavanje krava. Od ponedeljka časovi 45 minuta postignut dogovor između prosvetara i vlade Srbije o povećanju plata. U subotu sunčano prepodne, dok su u popodnevnim satima mogući pljuskovi sa grmljavinom, maksimalna temperatura do 24 stepena. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. U najvećem broju slučajeva žrtve nasilja u porodici su žene. U protekle tri godine u opštini Prijepolje evidentirano je 85 žena žrtava porodičnog nasilja, u Priboju 38 i u Novoj Varoši 37 žena. Za krivično delo nasilja u porodici u poslednje tri godine podneto je 190 krivičnih prijava na teritoriji koju pokriva policijska uprava u Prijepolju. Najviše prijava podneto je u Prijepolju 99, u Priboju 47 i u Novoj Varoši 44 krivične prijave. Od kada se primenjuje Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, od 1. juna 2017. godine pa do 25. septembra ove godine, na teritoriji koju pokriva policijska uprava u Prijepolju izrečeno je ukupno 448 hitnih mera, od čega 307 mera privremene zabrane učiniocu da kontaktira žrtvu nasilja i prilazi joj, i 141 mera privremenog udaljenja učinioca iz stana. U protekle tri godine na teritoriji opštine Prijepolje zabeleženo je 53 slučaja kada su žrtve porodičnog nasilja bile žene iz ruralnih područja, 18 na teritoriji opštine Priboj i 20 na teritoriji opštine Nova Varoš. Inicijativa za prava osoba sa mentalnim invaliditetom je nevladina organizacija osnovana 2008. godine u Beogradu sa ciljem zaštite i promocije prava osoba sa intelektualnim i mentalnim teškoćama i ostvarivanju njihove pune uključenosti i učešća u društvu. Posebnu pažnju posvećuju prepoznavanju i sprečavanju nasilja nad ženama sa invaliditetom i njihovom osnaživanju. Tokom nezavisnog monitoringa ustanova za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju, koji je inicijativa za prava osoba sa mentalnim invaliditetom sprovela 2012. godine, uočen je povećan rizik od nasilja nad ženama koje se nalaze na smeštaju u rezidencijalnim ustanovama. Tokom 2016. i 2017. realizovali projekat koji je podržan od strane Fonda Ujedinjenih nacija za sprečavanje nasilja nad ženama, tokom koga je nastala publikacija Ovdje zidovi imaju uši, koja govori o svedočenjima žena sa mentalnim invaliditetom, o rodno zasnovanom nasilju koje one preživljavaju boraveći u institucijama. MDRS tim je zapravo sproveo preko 13 individualnih intervjua i nekoliko grupnih razgovora sa ženama koje imaju istoriju institucionalizacije ili već žive u ustanovama socijalne zaštite. Ono saznanje do kojih smo zapravo došli jeste da je nasilje sve prisutno u institucijama, da su osobe izložene različitim oblicima nasilja u institucijama. Ono što je nekako nama cilj bio jeste da se glas žene i devojčica u institucijama zapravo čuje i da se o njihovom položaju više sazna. Zapravo ono i negde sa ovom publikacijom nismo stali, već smo od septembra ove godine nastavili sa realizacijom projekta koji je podržan od Fonda Ujedinjenih nacija za sprečavanje nasilja nad ženama, gde će nam u fokusu biti upravo osnaživanje žena sa mentalnim invaliditetom iz rezidencijalnih ustanova u Srbiji. Ispitivanja su pokazala da žene smeštene u rezidencijalnim institucijama trpe dva oblika nasilja, vertikalno koje sprovode zaposleni i horizontalno koje postoji među samim korisnicima. Ono što u inicijativi za prava osoba sa mentalnim invaliditetom posebno ističu jeste da ove žene nemaju skoro nikakvu pravnu zaštitu. Žene sa invaliditetom spadaju sasvim sigurno u najdiskriminisanije grupe
osoba u našem društvu. To je prepoznala i Evropska unija u svom izveštaju o napretku Srbije za 2018. godinu, gde je uz žene s invaliditetom prepoznala Romkinje i žene iz ruralnih područja kao nekoga ko trpi konstantnu i vrlo tešku diskriminaciju koja utiče na sve sfere njihovog života. Diskriminacija prema osobama s invaliditetom, a posebno prema ženama s invaliditetom, je nešto što je veoma ukorenjeno u našem društvu, ali ne samo u našem društvu, već šire. Opšti stavovi su takvi da prosto osobe s invaliditetom vrlo često su smatrane prosto nedovoljno kompetentnim, možda čak i neupotrebljivim, i to je nešto što je dominantan stav i kod nas. Posebno diskriminacije su žene sa mentalnim invaliditetom. Iz ovih razloga žene sa invaliditetom, a posebno mentalnim invaliditetom, često završavaju u rezidencijalnim institucijama, gde su posebno diskriminisane kako od strane pravnog okvira, tako i od praksi u samim institucijama. Radionice sa ženama sa invaliditetom, čiji je cilj njihovo osnaživanje, prepoznavanje nasilja i reagovanje, planirane su i za naredni period kao jedna od ključnih aktivnosti inicijative za prava osoba sa mentalnim invaliditetom. Opština Prijepolje raspisala je javni poziv za prvo veštačko osemenjavanje krava u 2018. godini, za koji je opredeljeno 1,7 miliona dinara. Poziv je otvoren do 5. novembra 2018. godine. Predmet javnog poziva je raspodela sredstava namenjenih za sprovođenje mera podsticaja ruralnog razvoja, a tiče se regresa za reproduktivni materijal za prvo veštačko osemenjavanje. Uslovi koji zainteresovani da konkurišu moraju da ispune su da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo i da su odgajivači krava, odnosno junica. On će početi od 5. oktobra i trajeći do 5. novembra, a tiče se regresa za veštačko osemenjavanje krava. U budžetu smo opredelili 1,7 miliona, nadamo se da će ta sredstva biti dovoljna, ako ne, opet ćemo iznaći neku mogućnost da pokrijemo sve podnosioce zahtjeva koji naravno ispunjavaju uslovi i kriterijume tog poziva. Opština Prijepolje je, pored raspisanog poziva, već kroz dva javna poziva ove godine poljoprivrednicima dodelila oko 10 miliona dinara na ime učešća u nabavci opreme i kvalitetnih grla. Za razliku od prvog poziva, koji je bio namenjen za nabavku kvalitetnih priplodnih grla i jagnjadi, kada je interesovanje bilo slabo, na javni poziv koji se odnosio na subvenciju za nabavku poljoprivrednih mašina i opreme prijavio se znatno veći broj poljoprivrednika iz Prijepolja. Podnijeto je ukupno 143 zahteva, a vrednost nabavljene opreme je bila preko 18 miliona dinara. Kažem, nismo to očekivali, ali nas nije iznenadilo. Upravo, pošto ovaj prvi javni poziv nije iskoristio sva sredstva, opštinsko veće je donijelo odluku da deo tih sredstava prebaci na ovu drugu stavku, tako da svi poljoprivredni proizvođači koji ispunjavaju opšte uslove i kriterijume konkursa ostvarit će pravo na subvenciju, a to je ukupno 136 poljoprivrednih proizvođača. Odbijeno je svega 7 i to su oni zahtjevi koji nisu bili u skladu sa pravilnikom ili su bili nepotpuni. Što se tiče finansijskog obima, to je negdje preko 10 miliona dinara. Ovčarstvo u narednom periodu neće biti subvencionisano, jer je postignut željeni cilj, kaže naš sagovornik. Kada je u pitanju stočarstvo, sljedeće godine najveća pažnja biće usmerena na nabavku kvalitetnih priplodnih junica. Vlada Srbije potvrdila je dogovor Ministarstva prosvete i reprezentativnih sindikata prosvetnih radnika u vezi sa platnim razredima, gde je odlučeno da svo nastavno osoblje, stručni saradnici i sekretari i uprava škola budu u prvoj grupi 9. platnog razreda.
Prosvetari su dobili obećanje da će im plata bez dodataka, koja sada iznosi 49.592 dinara, u startu biti povećana za 14%, a u narednih 30 mjeseci to povećanje će rasti do 36%. Kada počne primjena platnih razreda, svo nastavno osoblje, stručni saradnici i sekretari će se naći u prvoj grupi devetog razreda. Kako je navedeno u saopštenju Ministarstva prosvete, resor će povući odluku o umanjenju dnevnica za mjesec oktobar zaposlenima koji su bili u štrajku, a predstavnici reprezentativnih sindikata obavezali su se da će štrajk biti prekinut. Prema rečima predsjednice opštinskog odbora Granskog sindikata Nezavisnost u Prijepolju Marijane Sredojević, u prijepoljskim osnovnim i srednjim školama iz tehničkih razloga u petak su časovi morali biti skraćeni, ali od ponedjeljka se ponovo kreće sa nastavom u trajanju od 45 minuta. Muškarac star 28 godina iz Priboja uhapšen je zbog sumnje da je u četvrtak napao policijskog službenika van dužnosti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Priboju uhapsili su SZ 1990. godište iz Priboja zbog sumnje da je on 4. oktobra u Nemanjinoj ulici u Priboju napao policijskog službenika koji je bio van službe, zadao više udaraca rukama i nogama i naneo mu lake telesne povrede. Po nalogu zamjenika osnovnog javnog tužioca u Prijepolju, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Navodi se u saopštenju Policijske uprave u Prijepolju. U okviru Dečije nedelje, pored besplatnog učlanjenja u gradsku biblioteku, svi prvaci na teritoriji opštine Čajetina, njih 107, iz budžeta lokalne samouprave dobili su po 5.000 dinara. Koverte sa novcem učenicima i učenicama prvog razreda svih osnovnih škola na teritoriji opštine Čajetina uručio je predsjednik opštine Milan Stamatović. Opština Čajetina nastavlja sa ovim merama populacione politike. Ovo je jednokratna mera gdje pomažemo prvacima i roditeljima sa i lošim materijalnim stanjem. Ovaj iznos vjerovatno će iskoristiti pametno i dobro doći će za one porodice koje imaju finansijskih problema, a naravno nije ovo jedina mera i nije ovo najznačajnija mera koje opština Čajetina godinama unazad ulaže, razvija, već radimo na onim dugoročnim planovima koji će omogućiti da mladi ljudi ostanu ovdje i da se poveća broj novorođene dece i da se poveća broj upisane dece u prvi razred. Stamatović je istakao da ako se dugoročno radi na populacionoj politici, rezultati ne mogu da izostanu. Mi smo evo nakon 10 godina i uspešnih mera došli u situaciju da pojedinim seoskim mesnim zajednicama beležimo porast broja stanovnika i što je najbitnije porast novorođene dece, što je nezamislivo danas u Srbiji, pogotovo u seoskim mesnim zajednicama. Naravno da ćemo i dalje nastaviti sa ovim merama i trudimo se koliko možemo i koliko je u našoj mogućnosti i ingerencijama da popravimo lokalnim odlukama ovo stanje koje je na nivou Republike veoma teško i ne ide u prilog manjim lokalnim samoupravama kao što je opština Čajetina. Ovom prilikom prvaci su dobili i besplatno članstvo u gradskoj biblioteci, a zamenik predsjednika opštine Čajetina Arsen Đurić im je uručio knjige Sunčanje na mesečini Ljubivoja Ršumovića. Fudbaleri Polimlja u 7. kolu zapadnomoravske zone igraju sa Prijevorom u gostima. Prijepoljci zauzimaju 12. mjesto sa 5 bodova, dok su domaćini 9. sa bodom više. Polimlje je prvu pobedu u ovoj sezoni zabeležilo u prošlom kolu protiv Dragačeva iz Guče, koje je savladalo sa 5:1. Prijevor je u gostima izgubio od Čačanske Slobode. Domaćini su još jedna od ekipa koje predstavljaju nepoznanicu jer se Polimlje sa njima nije sastajalo. Prošlu sezonu su završili kao prvaci Moravičke okružne lige što im je donelo plasman u zapadnomoravsku zonu. Utakmica se igra u nedjelju. Lider Zlatiborske okružne lige Brodarevski Jasen u nedjelju u 15:30 na Rosuljama dočekuje prvi Partizan iz Užica.
Jasen sa 8 pobjeda i 24 boda ima maksimalni učinak i po 6 bodova više od Crnokose i Čajetine, dok su gosti na 5. mestu sa 12 bodova manje. U prošloj sezoni Brodareci su u oba međusobna meča bili ubedljivi. U Užicu su slavili sa 3:0, a na Rosuljama sa čak 5:0. Nakon remija u Novoj Varoši i pobjede kod kuće protiv Lokomotive iz Lapova, rukometaši pobednika se u trećem kolu Super B lige Istog Zapad u gostima sastaju sa Belom Palankom. Prijepoljci zauzimaju 4. mesto sa 3 boda, dok je domaćin na 6. mestu sa bodom manje. U prvom kolu su savladali Žitorađu kod kuće, dok su u drugom kolu poraženi u gostima od Dubočice 54. Utakmica se igra u nedelju. Za vikend startuje takmičenje u prvoj ligi Zapad za rukometašice. Prijepolje u prvom kolu dočekuje Radnički 1964-2 iz Kragujevca. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u subotu u 15 sati i 30 minuta. Od 5. do 20. oktobra u S-Komercu. Volim testenina sa speltom, više vrsta, 250 grama 69. Zapis Stare mladi kajmak, 200 grama 189. Podravka Ajvar, više vrsta, 350 grama 125 dinara. U subotu nakon jutarnje magle po kotlinama, meteorolozi prognoziraju sunčano prepodne, dok su u popodnevnim satima mogući pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura do 24 stepena. U nedelju će se smenjivati periodi oblačnosti sunca, ali će biti suvo. Maksimalna dnevna temperatura do 22 stepena. Isto vrijeme zadržat će se i u prvim danima naredne sedmice. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. U protekle 3 godine u opštini Prijepolje evidentirano je 85 žena žrtava porodičnog nasilja. Opština Prijepolje raspisala je javni poziv za dodelu sredstava za prvo veštačko osemenjavanje krava. Od ponedeljka časovi 45 minuta. Postignut dogovor između prosvetara i vlade Srbije o povećanju plata. U subotu sunčano prepodne, dok su u popodnevnim satima mogući pljuskovi sa grmljavinom, maksimalna temperatura do 24 stepena. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Želimo vam prijatan vikend.